Sa predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom o svim temama bitnim za bilateralne odnose naših zemalja, kao i globalnim bezbednosnim izazovima sa kojima se čitav svet susreće, razgovarali smo o ekonomskoj saradnji i zajedničkim projektima koji mogu da doprinesu razvoju i prosperitetu oba naroda i čitavog regiona, napisao je Vučić na društvenim mrežama. Tema razgovora, kako je dodao, bila je i predstojeća poseta Erdogana Srbiji. Vučić se prethodno sastao i sa predsjednikom vlade Belgije Aleksandrom De Croom i predsjednikom Kenije Williamom Rutoom. Predsjednik Vučić će tokom boravka u Njujorku do 27. septembra imati bilateralne susrete sa više od 40 svjetskih lidera, a u utorak će se obratiti učesnicima 79. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija.